Prema još uvijek preliminarnim rezultatima, pobjednik izbora u Tuzlanskom kantonu je SDA. Ova stranka bi po do sada poznatim rezultatima trebala imati 12 ili 13 zastupnika u Skupštini. Najavljuju i formiranje vlade, a zadovoljni su rezultatima izbora i u Demokratskoj fronti. DF je trenutno uz SDA i Stranku za Bosnu i Hercegovinu vlast u najmnogoljudnijem kantonu u federaciji. Iz stranke Demokratske akcije kažu kako je ova stranka zadovoljna izbornim rezultatima na svim nivoima, od državnog gdje će iz Tuzlanskog kantona imati dva zastupnika, pa do Skupštine kantona gdje su pobjednik izbora. Prema već sad dostupnim rezultatima, stranka Demokratske akcije će biti ubjedljivo najjača stranka na Tuzlanskom kantonu i to nam daje za pravo da budemo zadovoljni, a u isto vrijeme da najavimo da ćemo biti generatori dalje procesa kada je u pitanju vođenje izvršne i zakonodavne vlasti na području Tuzlanskog kantona. Demokratska fronta je u prošlom mandatu imala tri zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona. Nakon ovih izbora imat će jednog ili dva više. Pa mi računamo da bi mogli imati peti mandat u Skupštini Tuzlanskog kantona, za razliku od prethodnih izbora kad smo imali tri mandata. Isto tako imat ćemo u predstavničkom domu parlamenta federacije tri direktna mandata iz ovog kantona, kao i naravno državni mandat. Univerzitetski profesor Vedat Pašić kaže kako je u Tuzlanskom kantonu evidentan pad SDP-a, a rast stranke Demokratske akcije, dok su ostale stranke ostale na približnom broju glasova u odnosu na prošle izbore. Socijaldemokratska partija definitivno nije kapitalizirala ni blizu onoliko koliko su očekivali i na kraju krajeva koliko su vjerovatno i trebali. I imamo jednu veliku šarolikost uopšte u Skupštini Tuzlanskog kantona, gdje ćemo dakle imati najmanje 8 stranaka zastupljenih kako trenutno stvari stoje, sa mogućnošću pojavljivanja i 9. Političke stranke, što je jeli na 35 mjesta u Skupštini Tuzlanskog kantona jako veliki broj. Iako je rano govoriti o koalicijama, po dosadašnjim iskustvima stranka Demokratske akcije je najbliža DF-u i Stranci za Bosnu i Hercegovinu, sa kojima su i u koaliciji u Tuzlanskom kantonu u aktuelnom mandatu. Logično je, na osnovu rezultata kojeg mi imamo, da stranka Demokratske akcije preuzme prije svega lidersku poziciju kojoj pripada, a samim tim i da započne vođenje procesa koji se tiču formiranja vlasti na Tuzlanskom kantonu. Mi ćemo ispoštovati volju građana najvjerovatnije, onako kako su građani glasali, takva vlast treba i da bude. I želim da kažem da apsolutno nismo otvorili pregovore ni s kim. Osim SDA i DF-a, u Skupštinu Tuzlanskog kantona će ući po do sada poznatim rezultatima još i SDP sa 7 mandata, PDA sa 4, Stranka za Bosnu i Hercegovinu sa 3, Narod i pravda sa 2, Socijaldemokrate sa 2 i Naša stranka sa 1 zastupnikom.